Dan otvorenih vrata Univerziteta Crne Gore i sajam sezonskog zapošljavanja održan je 15. marta u Univerzitetskom sportskom kulturnom centru, a kako je sve proteklo o aktivnostima Univerziteta Crne Gore, potencijalima, poteškoćama, predstojećem upisu, ovog jutra razgovaramo sa Veselinom Mićenovićem, prorektorom Univerziteta Crne Gore. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo da krenemo od posljednjih aktivnosti. Pa da, tradicionalno univerzitet otprilike u ovom negdje periodu organizuje dane otvorenih vrata gdje prezentuje potencijalnim budućim brucošima, odnosno maturantima, sve svoje studijske programe koje mogu upisati tokom upisnog roka koji će biti obavljen krajem juna, početkom jula mjeseca. To je prilika gdje se i, recimo, u pogledu ekonomije, gdje se mogu srednjoškolci i studenti upoznati sa slobodnim radnim mjestima u Crnoj Gori i tokom sezone raditi tako da sebi mogu na određeni način priuštiti i određeni vid materijalne podrške i jednog radnog iskustva koje je dragocjeno i prosto tako ih bolje pripremiti za sljedeću školsku, odnosno akademsku godinu. Evo i da čujemo ko su organizatori dana otvorenih vrata Univerziteta Crne Gore i sajma sezonskog zapošljavanja. Pa to je kroz jedan partnerski rad univerziteta, studentskog parlamenta, razvojnog centra univerziteta i Zavoda za zapošljavanje. Prosto u toj sinergiji pokušava se da privuku mladi ljudi koji će određeni broj slobodnih mjesta pokriti u Crnoj Gori, na taj način smanjiti tu nezaposlenost i pokriti određena slobodna radna mjesta. A da li je to glavni cilj ili postoji još stvari koje se kroz ovu priču želi doseći? Pa to je jedan od ciljeva. Zapravo to je, imamo više ciljeva. Recimo, na samom početku ste pomenuli da je to prezentacija i određenih organizacionih jedinica. Mi na univerzitetu imamo 19 organizacionih jedinica sa preko 65 studijskih programa koji su locirani na 9 lokacija i prosto srednjoškolci u toj ponudi mogu da se upoznaju na prezentovanim štandovima sa karakteristikama i uzeti flajere od pojedinih fakulteta za koje imaju ambicije i na određeni način upoznat se bliže o karakteru studija, šta to taj studijski program nudi, možda nešto više nego što može pročitati iz informatora koji je također dostupan na sajtu univerziteta, a pored tog cilja jeste i ovaj drugi cilj gdje su studenti i srednjoškolci mogli da se upoznaju sa slobodnim radnim mjestima koje naši poslodavci su voljni da ponude, odnosno su iznijeli preko Zavoda za zapošljavanje na tržište rada. Tako da je to spoj dvije različite stvari i u toj aktivnosti zajedničkog djelovanja univerziteta, mladih ljudi, odnosno studentskog parlamenta, studentskih organizacija i samog Zavoda za zapošljavanje dajemo jednu pozitivnu sliku prema javnosti i otvorenosti prema društvu i želji da pomognemo mladim ljudima da svoj status što bolje postignu i ostvare u društvu kome pripadaju. Svakako, evo i kada je u pitanju sezona, uvijek je bolje da kadar bude iz naše države nego da mi mladi odlaze u inostranstvo na rad. Često je to i razmjena kada je u pitanju Amerika i ostalo, ili da zaposlena radna snaga bude iz drugih okolnih država, nego evo još jedna fina inicijativa da se mladi uključe u sezonsko zapošljavanje. Evo, pomenuli ste neke od informacija, a koje sve informacije još su mogli dobiti maturanti tokom dana otvorenih vrata? Pa tokom ovog dana otvorenih vrata studenti su mogli da vide koje su to sve karakteristike datih studijskih programa za koju imaju ambiciju ili se negdje razmišljaju. Profesori, odnosno saradnici i studenti sa svih studijskih programa sa Univerziteta Crne Gore su nešto najkarakterističnije, pa čak i oglede su nudili i bili su mogućnosti i simulacije određenih aktivnosti. Imali smo raznorazne mogućnosti da se upoznamo ili kroz vizualno
igranu simulaciju ili kroz praktične oglede ili kroz flajere koji su na najbliži način odslikavali dati studijski program koji je u ponudi. Mi imamo fakulteta koji imaju od jednog pa do, da kažemo, i 5, 6, 7, 8 studijskih programa, tako da je ta ponuda raznovrsna i bio je zaista ove godine možda jedan i od najposjećenijih dana otvorenih vrata. Tako da smo u potpunosti zadovoljni sa posjetom i interesovanjem koje su srednjoškolci pokazali. Možda je ovo prilika taman da istaknemo da ćemo tradicionalno, kako to i bude, na ovih 65 studijskih programa sigurno ponuditi više od 3000 slobodnih mjesta za upis brucoša, tako da je i to jedna od važnijih informacija. Da još navedemo da je jedan od načina konkurisanja ili upisa koji je evo zadnje dvije godine već zaživio, to je elektronski upis koji daje mogućnost studentima da od kuće apliciraju, da ne moraju poći u drugi grad na drugu organizacijonu. Što je dodatno olakšavajuća okolnost? Jedinicu, da, upravo to. Znači, to smanjuje i troškove i u svakom pogledu, i materijalne i u trošenju vremena. Tako da student od kuće može da aplicira unosom svog matičnog broja. Govorimo o studentima koji su završili srednju školu u Crnoj Gori, jer se oni nalaze u bazi podataka Ministarstva prosvjete i kroz unos svog matičnog broja i kroz zajednički, rekao sam već, sinergijski rad Univerziteta, Ministarstva prosvjete i Ministarstva unutrašnjih poslova, povlače se osnovne informacije o svakom kandidatu i, što je vrlo bitno, student može tih dana da isprati koji je na rang listi. Ukoliko uoči da nije više na prolaznoj listi, on može da odustane i da aplicira na neko drugo mjesto. Na taj način podstičemo i da zapravo najbolji upisuju naše studijske programe. A nerijetko se desi da onda osoba izgubi godinu, da mora da čeka do sljedećeg upisa, a na ovaj način, ukoliko može se prijaviti na neki drugi fakultet, dodatno se negdje rješava još jedan od problema. Pa to je cilj ovog elektronskog upisa, da studenti, prije svega da najbolje studente upišemo, a pored toga da studenti ne budu u zabludi, prosto uvidom svoje pozicije na toj konkursnoj listi mogu da negdje predvide da li će biti primljeni ili ne. Istina, tu postoje određeni studijski programi koji imaju naknadno polaganje prijemnih ispita, što dodatno mijenja rang listu, ali to je već nešto što slijedi nakon procesa prijave. Evo, rekli ste da je posjećenost bila na zadovoljavajućem nivou, evo, nadamo se da će tako biti i u budućnosti, ali govorimo, sada smo govorili o tim pozitivnim stranama kada je u pitanju sve za studente, ali imamo i situacije da su organizovana i dva protesta studenata nedavno i gdje su oni iznijeli svoje probleme, počev od grijanja pa nadalje. Ja kao neko iz tog rukovodstva Univerziteta Crne Gore uvijek podržavam svaki vid demokratskog ispoljavanja nezadovoljstva, pa makar to bio i u vidu aktivnosti koje su oni pokazali. Malo je možda čudno bilo da su to bili nisu bili predstavnici studentskih organizacija. Međutim, dobro je da se i to čuje, bez obzira da li one idu preko legitimnih predstavnika studentskih organizacija ili ne. U pitanju je protest u Nikšiću po pitanju grijanja u domu, a to se manifestovalo negdje u tom dijelu, se dotakao i fakultet, odnosno ova naša dva fakulteta u Nikšiću, filozofski i filološki. Međutim, tu je univerzitet već podavno prepoznao probleme grijanja i mi smo u prošloj godini uložili više od 300.000 eura u sanaciji i stvaranju boljih uslova za studiranje, tako da je ta zgrada dobila neko novo ruho i prosto je na određeni način su stvoreni bolji uslovi za rad. U ovoj godini smo, prije nego što su oni pokrenuli ta pitanja, krenuli u procesu rekonstrukcije grijanja. Taj proces nije nimalo jednostavan, zahtjevan i to je investicija koja će sigurno iznositi oko 1,5 do 2 miliona eura. Tako da smo i u tom dijelu planirali da potpuno promijenimo i elektroinstalaciju, radovi
će biti, odnosno tender za te radove će biti vrlo brzo raspisan i vrijednost tih radova je oko 300.000 eura. Plus ovi dio koji će ići, samo da nađemo financijera i da se određene stvari riješe, ali smo na pragu rešavanja tog pitanja. Tako da očekujemo da narednu akademsku godinu započnemo u potpuno novom prostornom, onaj, u prostornim uslovima koji će biti mnogo adaptibilniji za studiranje. Evo, svakako raduje ovaj podatak i ova informacija koju smo čuli. I eto, da zamolimo za malo strpljenje, jer ide se pravim putem, ispravnim, da se riješi ovaj problem kada je u pitanju grijanja. Upravo tako. Mislim, prosto ne sad da iz pozicije koju zastupam ili već da želim nešto predočiti nerealno. Mi smo, odnosno kompletna uprava univerziteta je posljednjih godina, odnosno prošloj godini, uložila na svim organizacijnim jedinicama ozbiljne napore da se stvore bolji uslovi za rad. Mi smo jednu zelenu površinu od 30.000 metara kvadratnih u Podgorici pretvorili u park, koja je bila potpuno neuslovna, i to je zaista ugledalo sada Podgorice i Univerziteta Crne Gore. Radi se na rekonstrukciji, odnosno izgradnji nove potpuno zgrade Arhitektonskog fakulteta, radi se na sanaciji zgrade Tehničkih fakulteta, radi se na adaptaciji prostora u Kotoru, na Cetinju, tako da mi imamo dosta zahtjevne infrastrukturne probleme i istovremeno smo ušli u ozbiljan proces rada i rešavanja tih problema, da ne govorim da je recimo projekat izgradnje zgrade Filološkog fakulteta u našem gradu ovdje u Nikšiću u toku i izgradnje sportske stvari, fizkulturne sale za fakultet za sport i fizičko vaspitanje, sve su to ozbiljni projekti i koji su ušli u jedan vid realizacije, neki su još na projektnim zadacima, neki su već ušli u fazu rada. Evo, da čujemo i kako vi ocjenjujete položaj studenata u Crnoj Gori i da li postoje inicijative za poboljšanje njihovog statusa. Evo, čuli smo dosta kada je u pitanju infrastruktura, kada je u pitanju grijanje i rješavanje niza problema. Imate sluha i kada je u pitanju upis. Da li postoji još neke možda iznimne situacije koje bismo mogli pomenuti i naravno rješavanje istih? Po pitanju statusa studenata možda je najbolje studente pitati. Ono što sam siguran jeste da imamo zaista izvanrednu saradnju sa studentskim parlamentom, sa svim studentskim organizacijama, da su studenti u velikoj mjeri zastupljeni kako u organima upravljanja univerziteta, tako i u otvorenoj komunikaciji, i uvijek smo tu za rešavanje problema ukoliko nastupe, i čini mi se da to efikasno rešavamo na opšte zadovoljstvo i jednih i drugih, odnosno profesora, odnosno organizacijonih jedinica i studenata. Jer ja sam uvijek mišljenja da smo mi tu zbog studenata i da treba uvijek ići u tom pravcu poboljšavanja uslova i stvaranja što boljih uslova za studiranje, i da studenti su jednostavno jedna pokretačka energija i snaga koja treba da kritički sagledava svu tu situaciju i da objektivno prezentuje je. Znači, iz ugla ne samo šta bi trebalo, nego šta je urađeno, a da li uvijek može bolje, sigurno da može. Evo, i kako ste rekli, komunikacija između vas i njih negdje je, i ta dobra komunikacija je ključ uspjeha za rješavanje svih problema i prepreka na koje se nailazi. Naravno, komunikacija, otvorena komunikacija i spremnost za saradnju je ključ za rješavanje svih problema. Ne samo u procesu nastave i studiranja, odnosa profesora, studenta, fakulteta, studentske organizacije, univerziteta, studentske organizacije i slično, nego uopšte u društvu. Ako smo spremni za saradnju, za otvorenu komunikaciju i priču, onda ćemo sigurno iznaći najbolje moguće rješenje. Evo, i da čujemo koje su redovne aktivnosti Univerziteta Crne Gore koje se odnose na studentski život. Na Univerzitetu Crne Gore sada su u toku, znači, ispitni rokovi. Univerzitet Crne Gore tradicionalno, da kažemo, ima jednu široku mogućnost ponude preko Razmus projekata, razmjene studenata, tako da studenti su u prilici da pođu na neku drugu
drugi fakultet, organizacijonu jedinicu širom Evrope kroz legitiman program razmjene, kroz na osnovu potpisanih memoranduma o saradnji, i da bez bojazni taj njegov kurs ili rad koji je obavio u inostranstvu bude priznat po povratku u našu zemlju, na naš univerzitet, tako da je to jedan od vidova saradnje, jako dobar za studente da saznaju šta se to dešava na drugim univerzitetima i da te modele, da te modele dobre prakse prezentuju po povratku i da vide jesmo li negdje u koraku sa razvijenim evropskim univerzitetima ili ne. Da li ima veliki broj studenata koji se rado odaziva na te razmjene i iz godine u godinu da je sve veće interesovanje? Pa iz godine u godinu raste to interesovanje. Bio je tu problem kada je bio COVID, gdje je sve stalo faktički, pa nismo imali ni tu mogućnost razmjene. Međutim, u prošloj godini taj broj je znatno povećao, u ovoj godini još više, tako da studenti su sve više svjesni svojih mogućnosti odlaska u inostranstvo i prosto to i koriste u onim kapacitetima koji im dozvoljavaju. Evo, prije ste pomenuli kada se vrate, da li se svi ispiti priznaju, da li se polaže neka razlika, da li to dodatno možda opterećuje njih? Pa student prilikom odlaska ima u vidu nastavni plan i program koji pohađa i onaj koji je tamo. Obično bira one predmete koji su kompatibilni sa predmetima koje ovdje sluša. Tako da ne moraju to biti predmeti iz istog semestra, ali u najvećoj mogućoj mjeri oni budu priznati. Tako da nemamo probleme da se dešava da student koji je pošao na razmjenu ne bude mu priznato to što je tamo položio i da ne bude verifikovano od strane kako profesora, tako i vijeća po povratku u svoj grad, odnosno svoju organizacijnu jedinicu. I nema nekih uslova ukoliko jedne godine bude jedna država i univerzitet, sljedeće godine da to bude druga, tu nema nekih... Nemamo u tom dijelu ograničenja. Znači, student može više puta ići na razmjenu, može ići na različite fakultete. Imamo u toj mobilnosti zaista veliki kapacitet i imamo velike mogućnosti. Čini mi se da ih nijesmo do kraja iscrpili i da se nije desilo da se student prijavi za mobilnost, a da nije pošao ukoliko zadovoljava uslove. Ključna barijera jeste jezik, tako da je to mnogo, mnogo naprednije u odnosu na ranije nekadašnji period kada se studirao. Evo, kako ste pomenuli baš barijeru i jezik, koliko to predstavlja problem? Sve manje, znači studenti su već, ako pogledamo naš obrazovni sistem, već od prvog razreda oni su mogućnosti da slušaju i postaju obavezan strani jezik, engleski jezik, tako da više to ne predstavlja neku ozbiljnu barijeru i studenti se lagano uključuju u taj proces. Evo, da čujemo i neke od planova za naredni period. Pa što se tiče planova na univerzitetu jeste da slijedi nam ovaj upisni rok koji će se desiti u junu, julu mjesecu. To je redovni upisni rok na osnovne studije. Već sam pomenuo u samome uvodu da je riječ o 65 studijskih programa na 19 organizacijonih jedinica. Poslije tog upisnog roka slijedi period ljetnjih raspusta, na jesen slijedi upis na master studije, to je što se tiče organizacije nastave, a po pitanju infrastrukturnog ulaganja i poboljšavanja uslova studiranja, ovo je period kada se raspisuju tenderi, kada slijedi proces odabira ponuđača i nadam se tokom ljetnjeg perioda da će se naše zgrade, odnosno u prostorije u kojima studenti borave, učiniti što boljim za studiranje i da će studenti sljedeću akademsku godinu na svim organizacijnim jedinicama doživjeti mnogo, mnogo toplijim i efektnijim. Evo, prije smo zaboravili da pomenemo i da sajam svjetskog zapošljavanja se nastavlja i u drugim opštinama, je li tako? Jeste, ta aktivnost se nastavlja. Oni su imali, koliko se sjećam, odmah po prezentaciji u Podgorici primorski dio, tako da je ovih dana planirano obilazak sjevera i to je negdje taj njihov zaokruženi proces gdje žele na različitim, u različitim sredinama prezentovati ponudu poslodavaca
nas srednjoškolcima, studentima je da izaberu ono što njima odgovara, ukoliko im zaista odgovara, i da ljeto provedu i radeći i živeći i zaradeći. Evo, svakako pozivamo sve mlade da isprate i na sajtu i čitavo dešavanje vezano za sajam sezonskog zapošljavanja i pronađu najidealniji posao, posao za njih ovoga ljeta. Mi vam želimo puno sreće u daljem radu i hvala vam na izdvojenom vremenu i što ste bili naš gost ovoga jutra. Hvala vama na pozivu, uvijek smo tu za saradnju i za otvorenu komunikaciju. Jer je to ključ do uspjeha. Jeste.